Evo trenutka slavlja i svadbene sreće koji su, umjesto krune ljubavi, za Emu Bovary njezin vlastiti pogreb, sam rub ponora i očaja. Izričito sam tražio da bude grand finale, da bude na kraju mog mandata, to jest našeg mandata, sa nekom ponovno drugačijom temom, da možda napravimo žensku temu. Jer ipak danas hodamo Zagrebom i Hrvatskom i tu imamo nekoliko Ema Bovary. Mislim da će publika ostati ushićena. Ovaj snažan književni lik poznat je po idealiziranju romantične veze i preljubima. Gustave Flaubert tim je romanom u 19. stoljeću opisao provincijski život, kritizirajući društvo, zbog čega je doživio istodobno i uspjeh i osudu, te čak završio na sudu. Imam puno dragih uloga, ali mi je ovo toliko jedna, baš ono, jako je emotivna. I na kraju baleta, baš kad sve završi, onda stvarno se osjećam potrošno i da sam i volila na sceni i umrla na sceni. Valentina Turku poznata je koreografkinja koja je za svojih 139 scenskih djela ovjenčana nagradama koje ističu njezinu senzibilnost, senzacionalnost, iznad svega inovativnost. S Emom odlazi korak dalje. Zaista nepredvidljiva i žena koja tražeći samu sebe gubi i uništava sve što je oko nje, što će biti dosta šokantno za publiku, neobično, nepredvidljivo, novo. Za mene je to svakako prelomna i rubna predstava u mom životu. Između Emine strasti i očaja, ljubavi i tuge, publika povremeno zaboravlja na supruga. Charles u prvom dijelu predstave najsretniji čovjek jer se smatra ostvarenim, ali onda mu sve kreće po zlu. Drago mi je što imam priliku glumiti takvu degradaciju lika. Charles je imao mala očekivanja, pa je zato i bio sretan. Ema je htjela sve, pa nikad nije bila zadovoljna. Koliko nas vlastita očekivanja mogu usrećiti i unesrećiti, pitanje je za sve, jer ovo nije samo balet za ljubitelje, ovo je psihološka dramska izvedba s koje se ne izlazi ravnodušan.